Želja koja se ne prekida i žudnja koja ne prestaje. Srca ljudi prema kući lete, a voda zem zem žedne poji. Allah je svoje blagodati dao da veza između robova i kabe bude spojena, pa umra do umre briše ono što je bilo među njima, a hađme brur nema za njene nagrade mimo dženneta. Umra je ihram, talaf, saj, zatim brijanje ili kraćenje kose, Umra se čini tako što uđe u ihram i obrede na mikat, a prije toga skine su svoju odjeću i namiriše se. Sad muškarac oblači dva platna, jedan gore, a jedan dole, koji su najbolje da budu bijeli. Žena oblači bilo šta hoće od odjeće koja je dozvoljena i koja ne otkriva ukrase, ali neće oblačiti ni kap i rukavice. Pokriće lice od muškaraca tako što spusti svoj himar na lice. Donijeće nijed za ihram nakon farzna maza, ako ga zadesi neki farzna mikatu, a ako ne, onda nakon dva rekata abdesta ili sl. tome. Muhrim, to jest onaj koji je u ihramu, mora se čuvati zabranje i stvari u ihramu, poput spolnog odnosa, stavljanja mirisa, kraćenja kose, lova na kopnu, prošenja i sklapanja braka, bilo da se radi o muškarcu ili ženi, pokrivanje glave, oblačenja košulje, hlača, čarapa i tome slično za muškarce. Od je da se izgovara teubija riječima Lebejk ma umrah, lebejk Allahume le lebejk, lebejk la šarike leke lebejk, innen hamde, wa ni'mete leke wal mulk, la šarike lek. Teubija se izgovara sve dok ne dođe do meke, a zatim će stati sa teubijom i početi sa tavafom. Kada dođe u mesčinu il haram, ući će desnom nogom govoreći Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahum agfir li dhunubi, waftah li abuabe rahmetik. Zatim počinje sa tawafom, sa abdestom, krenući od crnog kamena, darnuće ga rukom i poljubiti ako je to u mogućnosti, a ako ne, dignuće desnu ruku prema njemu govoreći, Bismillah, wallahu akbar. Zatim će tawafiti sedam krugova, gdje će kaba pri tome biti sa njegove lijeve strane, Tawaf će početi i završiti kod crnog kamena. Pohovalno je muškarcu da otkrije desno rame prilikom čitavog tavafa, tako što će prvući jedan kraj gornjeg prekrivača ispod desnog pazuha i staviti ga na lijevo rame. Pohvalno je da čini ramen, to jest da ubrzano hoda prva tri kruga tavafa, tako što će ubrzati hod, a učestiti korake. Svaki puta kada prođe kraj crnog kamena, donijeće tekbiru kada bude između jemenskog ugla i ugla gdje je crni kamen, učit će sljedeću dovu. Rabbena atina fid dunja hasene, wa fil hasene, wa qina aza nar. U ostatku tavafa može zikriti, učiti Kur'an ili doviti, bez da ima nešto posebno što se uči u svakom krugu. Kada završi sa tavafom, pokriće rame, Zatim će kanjati dva rekata iza Mekamu Ibrahima ako je moguće, a ako nije moguće iza, onda bilo gdje u meščidu. Na prvom rekatu će učiti suru Kafirun, a na drugom Ihlas, to je Skulhu Allahu Ahad. Zatim će se zaputiti da obavi saj između Safi i Merve. Kada se primakne Safi, proučit će ajet Inna Safa wal Marwata min ša'a i i zatim će reći počinjemo onde sa čima je Allah počeo. طوش و راد تسممنا بوتشيت كوسايا زاد انجزا بوبي ناسافو أوكورين برمك ريتش الله أكبر الحمد لله أزالتشي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده بونالد شو između ponavljanja će dobiti čime on hoće, a nakon trećeg puta neće dobiti. Zatim će se zaputiti prema mervi, pa kada dođe do zelenog svjetla, moškarci će ubrzano trčati do kraja zelenog svjetla. Kada ga prođe, hoda će normalnim hodom, a kada dođe do mrve, popeće se okrenuti prema kibli i učiniti sve ono što je učinio na safi. Zatim će se zaputiti prema safi i radit će isto što je radio dok je dolazio sa safi kada u sedam krugova, a jedan krug se broji od Safe do Merve, gdje je drugi krug od Merve do Safe. Nakon toga će obrijati glavu ili skratiti kosu, a brijanje je bolje. Žena će skratiti kosu sa svih krajeva barem tri centa. Kada to urade, završili su umru i izašli su iz ihrama.